Srbije uputio saučešće Putinu. Vučić, za ovakav čin bezumlja nema objašnjenja, kao ni reči utehe za porodice nastradalih. Naoružani napadač upao je u kampus univerziteta u Permu u istoimenom gradu u Rusiji, a prema izveštajima nekih medija, najmanje 8 osoba je poginulo, a 6 povređeno u pucnjavi. Predsjednik Srbije uputio je telegram saučešća ruskom kolegi Vladimiru Putinu. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas saučešće predsjedniku Ruske Federacije Vladimiru Putinu, porodicama nastradalih i narodu Ruske Federacije povodom tragedije na Permskom državnom univerzitetu. Izuzetno me je potresla vest o tragediji na Permskom državnom univerzitetu u kojoj su na surov i besprizoran način oduzeti mnogi životi. Za ovakav čin bezumlja nema objašnjenja, kao što nema reči utehe za porodice nastradalih, tim pre što se zločin dogodio na mestu na kojem stasavaju generacije mladih obrazovanih ljudi koji predstavljaju budućnost svake zemlje. Građani Srbije dele bol sa narodom Ruske Federacije i porodicama žrtava, dok se molimo za što brži i uspešan oporavak povređenih, navodi se u telegramu saučešća predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnovije vesti, zato nas zapratite.